Rusija će preduzeti restriktivne mere protiv američkih medija kao odgovor na sankcije Vašingtona protiv medijske grupe Russia Today, od kojih su neke već na snazi, rekao je za RIA Novosti portparol Kremlja Dmitri Peskov. Iste mere ne mogu da budu jer u Sjedinjenim američkim državama ne postoji vladina novinska agencija, u Sjedinjenim državama ne postoji državni televizijski kanal, ali naravno postojaće mere koje će ograničiti njihove medije u širenju informacija, rekao je Peskov komentarišući sankcije Vašingtona protiv Russia Today. On je dodao da se na nekim od sankcija prema američkim medijima već radi, prenose medije.